Osuda Rusije u Ujedinjenim nacijama pod pritiskom EU može Srbiju skupo koštati u naporima da odbrani Kosovo i Metohiju. Sukob u Ukrajini nije sukob između građana Ukrajine i Rusije, već sukob između NATO-a i Rusije preko leđa građana Ukrajine. Srbija ne treba se meša u taj sukob. Za žaljenje je što je naša vlast stala na stranu NATO-a.